الله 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 الله. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله تعالى فهو المهتد ومن يضلل فأولئك هم الخاسرون. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ونبيه ورسوله وصفيه وخليله ثم أما بعد. Mi smo u našem zadnjem predavanju završili ajet Iyyake na'budu wa Iyyake nasta'in. Pa su me neka braća pitala poslije predavanja o teštidu na Iyyake. A to nam je promaklo da kažemo. Ako čovjek kaže Iyyake na'budu wa Iyyake nasta'in, a nije teštid stavio na ja, pa da kaže Iyyake na'budu wa Iyyake nasta'in, u tom smislu bi se znači onda promijenilo značenje, jer je jedno slovo izbačeno. To imamo dva ja koja su se sastala i stopila u jedno, pa na njemu dolazi teštid. U protivnom si jedno slovo izbacio, pa bi značilo, jer da kažeš samo tebe obožavamo, značilo bi Allahu sunce tvoje obožavamo. Pa bi izmijenili značenje, znači u potpunosti. To nije znači ciljano, je li tako? Ni izdaleka, niti to odgovara, znači to je u suprotnosti sa osnovnim i primarnim postavkama šerijata, pa ne smije čovjek každati Iyyake, Iyyake na'bud, nego morate štititi Iyyake na'bud o Iyyake nasta'in. Ovaj ajet veličanstven Iyyake na'budu o Iyyake nasta'in, o njemu smo govorili, kazali da je faktički znači sav Kur'an sadržan u njemu i da su sve ostale knjige sadržane u tom ajetu. To je znači primarni cilj od stvaranja ljudi, uspostava znači robovanja stvoritelju ili tebarake u teala. I šejhul islam Ibn Kajim je o tome napisao, braću, knjigu koju je nazvao Medaređu Sadikin Bejne menazili Iyyake na'budu wa Iyyake nasta'in u tri toma. U jednom ajetu je napisao knjigu koja ima preko 1600 ili 700 stranica. Rahimahullah ta'ala. I to može Ibn Kajim. I onaj koji je poput Ibn Kajim. A malo ih je takvi. Pa vidite u našem tefsiru koliko smo mi zulum učinili ovome šta? Ovome ajetu. Ali takva je razlika između, je li tako, učenjaka i miskina koji dođu nakon njih. Iyyake na'budu wa Iyyake nasta'in, ihdina siratal mustaqim. Uputi nas na pravi put. Ihdina siratal mustaqim. Uzvišeni Allah azza wa jalla kaže, ovo je blagodat velika, da mi tražimo od našeg gospodara da nas uputi pravim putem. I tu odliku koju je dao nama, nije dao drugim ljudima. Ja beni Israil, uzkuru ni'meti allati an'amtu alaikum. Uzkuru ni'meti allati an'amtu alaikum, wa anni fadaltukum ala l'alamin. Sjetite se moje blagodati, o Izraeličani, koju sam vam podario. Pa kaže uzvišeni Allah, sjetite se moje blagodati njima. Sjetite se šta? Moje blagodati. A za nas kaže stvoritelj tebareke ve teala, fezkuruni ezkurkum, spomenite me, ja ću vas spomenuti. Sjetite se mene. Za njih kaže sjetite se moje blagodati, a za nas kaže sjetite se mene. Pogledajte kolika je razlika između ovaj dva ummeta. Pa je pripadno, znači, ovome ummetu velika blagodat. I čovjek treba da je ponosan, znači, što je pripadnik ovoga ummeta, bez obzira na iskušenja koja ne ilazi, bez toga ne može, ko želi bez iskušenja i bez ispita i bez provjera, morat će baciti ono što mu je u ruci. A to je žeravica koja se zove islam.
ihdina siratal mustaqim. Čovjeku je potrebnija uputa, da ga Allah uputi, ihdina siratal mustaqim, znači uputi nas na pravi put. Čovjeku je potrebnija uputa nego hrana i piće. Bez hrane i pića može dan, dva, tri, četiri, pet, koliko nužda bude. Međutim, bez upute ne može treptaj oka. Pa je uputa, znači, za čovjeka najbitnija. I ovo je ono što pripada robu. Podijelio sam fatihu između, ili namaz, jeste se na fatihu, između mene i moga roba, na dva dijela. Pa kada odavde, kada kaže ihdina siratal mustaqim, to je iyyake na'budu wa iyyake nasta'in, taj je ajet podijeljen. Pola pripada gospodaru azzawajal, pola pripada robovima. A nakon toga sve pripada čovjeku, uputi nas na pravi put. Pa kaže gospodar azzawajal u hadisi kudsi, i mome robu pripada ono što traži. I nećeš s jednim harfom dobiti koji u fatihi, a da to nećeš dobiti. I pogledajte kolika je mudrost za uzvišenje Allah objavi u suru i da nas obaveže 17, kad bi ti se sjetio da 17 puta dnevno Allah kažeš uputi me na pravi put. Pa prođe ti i mjesec dana ne digneš Allah ruke da te Allah uputi. Doviš me tako, kad se auto pokvari, kada imaš zahiriju, kada je potreba nekakva doviš, ali da se sjetiš ti sebe i da kažeš gospodaru moj uputi me na pravi put, jer sve će ovo biti proći. Ne bi sebe sjetio, nego uzvišeni Allah te obavezao te da sebi moraš dobiti samo. Blagodat uzvišenog Allaha prema robovima. I robu, znači, pripada ono što traži. Došlo do hadisi kudsi od Ebu Zera, radijallahu ta'ala anhu, kod muslima u sahihu, da je poslanik sa osram rekao, kaže uzvišeni Allah. Jer hadisi kudsija, kod definicije u hadisa je ono što kaže poslanik sa osram, da je rekao uzvišeni Allah. To je hadisi kudsija. A hadis je ono što je poslanik sa osvijem činio, rekao, činio ili prešutao, odobrio. A hadis kudsi, znači razliku tome da kaže poslanik sa osvijem, rekao je uzvišeni Allah. Došao hadis kudsi da je uzvišeni Allah rekao: Ja ibadi kullukum dalun ila men hedeitu. Robovi moji, svi ste u zabludi osim one koje ja uputim. Festehduni ehdiku. Tražite od mene uputu, kaže, ja ću vas uputiti. Tražite od mene uputu, ja ću vas uputiti. I onda čovjek bude neupućen. Nije živ bio to, sam si sebi to uzrokovao, ti si tako htio. Da se od Allaha traži uput, Allah bi to uputio. Festehduni ehdiku. Tražite od mene uputu, ja ću vas uputiti. I ovdje u Fatihi, pogledajte kako je Fatiha došla. Prije nego što tražiš od Allaha nešto. Kod nas je tako do, desilo ti se nešto, ne znam. Bilo koje prirode iskušenje, odmah, Allahu dragi pomozi, Allahu dragi izliječi me, Allahu dragi olakšaj, Allahu dragi... Pogledajte Fatiha. Alhamdulillahi rabbil alamin, ar-Rahman ar-Rahim, maliki umiddi, iyyake na'budu. Sve pohvala Allaha, spominjanje njegovi lijepi imena i svojstva, zahvala njemu. I nakon toga kažeš ihdina siratal mustaqim, kad nešto tražiš, iako je to što tražiš vjerske prirode. Prvo Allaha pohvališ i njemu zahvališ i onda šta? Tražiš. Kad dođete kod čovjeka koji je bogat i pravite džamiju, a idite sad obilazite trgovce, obilazite ove biznismene, Allah te poživio, mi smo čuli za tebe. Čuli smo da si dobar čovjek, da si darežljiv, da si dosta toga, da si hajda velikog uradio, mnogi te hvale, pisalo je o tebi u novinu. I nekakav uvod napraviš i onda kažeš mi bismo trebali, eto, ostalo je još završni radovi u džami, trebalo bi nam nešto. Već utim svrata, prije što ga poselamiš, da kažeš treba nam još 5000. Ne, to nije etika. Pogledajte ovdje u Fatihi, kako nas uzvišeni Allah uči da ga pohvalimo i onda tražimo. To je edeb dove. I zato od etike je dove da čovjek prvo Allahu zahvali, donese salavat na poslanika, i onda šta? Došlo je u hadisu od Alija, radi Allahu ta'ala anhu, da je poslanik sallallahu rekao, kaže, kullu du'ain mahđub hatta yusalla ala nabi. Kaže, nijedna se dova neće primiti dok se na salavat na poslanika ne donese.
neće dova biti primljena dok ne doreše salavat na poslanika. To je edeb dove. Ovaj hadis je prenešen kao riječ Ali, radi Allah, ono je prenešen kao hadis. Šejh Albani ocenio kao hadis vjerodostojnim i došlo je kao riječ Ali je vjerodostojno i došlo u jednom hadise, kaže, dok se ne donese salavat na poslanika, salavat na njegovu porodicu, ali taj rivajet nije ispravan. Nego je došlo da se donese salavat na poslanika, sallallahu alejhi ve selleme, u protivnom je dova, dua mahđub, ima hijab, neće biti primljena. Pa je to od etike dova. To je od etike dove. Ihdina sirata al-mustaqim. Ihdina. Uputi nas. Govorimo o džematu. O džematu govorimo. Uputi nas. Kao što smo govorili, jel tako? Prije toga smo spomenuli šta? Iake na nun. Na tebe obožam. Mi. Za džemat musliman. Ili džemat braća rahmet. Kaže poslanik sa Allahom, kaže al džematu rahmet, wal furkatu azab. Džemat je rahmet, a cjepkanje i razjedinjavanje je azab. Svaki čovjek država za sebe. Svako selo država za sebe. Svaki grad država za, ne znam. Ne može to biti. Muslimani dok ne budu, znači, jer muslimani ne mogu uspjeti nego kao cjelina. I zato pogledajte od početka Kur'ana, Alhamdulillah Rabbil Alamin, do minel džinnati wan nas. Gledajte, uglavnom se sve prožima kroz džemat, kroz zajednicu, kroz jedinstvo. Kur'an, to su ciljevi šerijata. Upućuje ljude da budu jedna cjelina, da budu jedinstveni. I zato došlo u hadisu kada čovjek dovi i kada dovi svome bratu, da iznad glave mu stoji melek, kaže o leke bi mislihi, i tebi isto to. Ti doviš svome bratu. Ponekad doviš mehanički. Da tako. Doviš mehanički. Izgovaraš riječi, ali ako srce nije prisutna, takva dova ne prolazi. Međutim, melek ne dovi mehanički. Melek kaže i tebi isto to. I zato je neka ulema govorila, kada hoćeš sebi da doviš, dovi svome bratu. Sebi doviš nečim, dovi svome bratu. Jer onda tebi dovi melek. Naše dove, takve su kakve su. Allah zna ili tako stanje ljudi. Međutim, melek tebi dovi. Pa pogledajte šta znači jedinstvo. Ti doviš svome bratu i ubiđeni da će ta dova biti tebi primljena više nego kad samom sebi doviš. Iako čovjek, naravno, ne treba sebe zaboraviti u dovi. Nije to cilj da uvijek dovi drugima, da dovi sebi, ne. Nego čovjek kada spominje dovu, treba spomenuti sebe prije drugim. Da kaže, Allah mi se smilovao i tebi. Allah se smilovao meni i tebi. Sebe staviti prije toga. Vidite, niko nije bitniji od tebe. Mi smo spominjali da u Fatihi imamo 6 imanskih šarta. Rekli smo, prvih 5 smo spomenuli, ali tako? Kazali smo, neki spomenuli direktno, neki spomenuli indirektno, znači može se zaključiti to. I ostao nam je šart koji? Kada? Ostao je 6. šart. Šart kadera. Šart kadera je, i kazao sam svakako da ima tu, da imaju sve tri vrste šta, teuhida. Elohije, urububije, sve sve imamo sifat, tako? O tome smo govorili. Nećemo se vraćati više na ono što smo pričali. Ostao je šart kadera, odnosno rukn kadera. A to je sadržano u riječima ihdine sirata gusta, uputine sa pravim. Odredi nam odredbom svojom da budemo šta na pravo, jer odredbu mijenja kako je došlo od Isu, doba. A doba je od kadera. Pa čovjek treba dobiti. I zato samo nesretnik ne dobiti. Kaže, jahi, šta ću mi dobiti ako mi je određeno? Što ću dobiti ako mi je određeno? Dobro, ja te pitam, a šta ti je određeno? Ti ne znaš šta ti je određeno. Ne znaš šta ti je uzvišenje Allah određeno. Po toj logici ne trebaš dobiti za ženu. Jer ne znaš, jer ovaj Allah ti je odredio i to je završeno. Pa je kader spomenut u ihdine siratel mustaqim, ihdine, ili kader.
A kader kod ehlu sunnata vol džemata je sredina između kaderija i džebrija. Je li tako? Između onih koji kažu čovjek je prisilen i radi bez svoje volje i oni koji kažu ništa određeno nije. Mi smo tu na sredini. I tako ehlu sunnata često bude na sredini između dvije krajnosti. Po mnogim pitanjima. Ehlu sunnata uvijek se nekako nađe u sredini između murđija i haridžija. Između kaderija i džebrija. Uvijek je nekako ehlu sunnata na toj sredini. I to je taj srednji put. Dok si skrenuo, znači s tog puta otišao si, znači u jednu od krajnosti. Ihdine siratal mustaqim, puti nas na pravi put. Hidajet, imamo nekoliko vrsta hidajeta. Imamo prvo hidajet, opći hidajet, na osnovu koga funkcioniše kosmos. To je opći hidajet, opća uput. Za koju uzvišeni Allah azza wa jalla kaže وَلَّذِي قَدَّرَ فَهَدَى. Onaj koji je odredio, pa uputio. Da može sve funkcionisati svojim tokom. Pa vidite ljude koji Allahu širk čine i ne vjeruju da sve funkcioniše svojim tokom i njihov život i priroda sve svojim tokom ide. Pa je uzvišeni Allah uputio i to je opća uputa bez koje ne može, znači, ne mogu ljudi, jeli, opstojati. Kada je Firaun rekao, Femen rabbukuma ja Musa, ko je vaš gospodar o Musa, ko je? Kale rabbuna alladhi a'ta kulle šein halkahu thumme heda. Ko je vaš gospodar? Kaže, naš gospodar je onaj koji je oblik svemu dao, potom uputio. I pogledajte, i biljni svijet, i životinski svijet, i kosmos, sve je, znači, upućeno, to je ta opća uputa, bez koje, znači, ne može postojati nikako čovječanstvo. Imamo drugu uputu, a to je uputa za koju uzvišeni Allah kaže poslaniku sallallahu alejhi ve selleme wa innaka latahdi ila siratin mustaqim, ti upućuješ na pravi put. Pa poslanik sallallahu alejhi ve selleme upućuje na pravi put. I upućuje na pravi put ulema. I upućuje na pravi put obični ljudi koji znaju nešto o vjeri i znaju to pojasniti, dostaviti ljudima. Oni su upućivači. I to nije u koliziji sa ajetom inneke la tehdi men ahbebt, te ne možeš uputiti koga ti voliš, koga bi ti želio uputiti. Nije u koliziji. Jer se prvi ajet odnosi na uputu pojašnjavanja i dostavljanja i pozivanja. A drugi se ajet odnosi na uputu prihvatanja i ustrajnosti na tome putu. Ovaj drugi ajet, to je o Allahovoj ruci. Značenje drugog ajeta, ti ne možeš uputiti koga hoćeš, znači da prihvati i da mu to srcu, znači, ovaj, na srce legne i da on to voli i da to živi svojim životom, to je Allahova uputa. Ali uputa pozivanja, to znači posjeduje svako ko poznaje, znači nešto, ili o svojoj vjeri. Uzvišeni Allah kaže wa inneke letad'uhum ila siratin mustaqim i kaže ti njih u istinu zoveš na, pozivaš ih na pravi put, u smislu čega? Ko će mi kazati? Pozivanja, pojašnjavanja. Ti njih pozivaš u pravi put, govoriš im i objašnjavaš i dokazivaš i to je tvoje. Ti nemaš, znači, ništa njemu toga. Pa je to, znači, druga znači, vrsta, druga vrsta, jeli, upute. A ovdje, kada mi dovimo ihdine sirata mustaqim, koja je to vrsta upute? Treća. Prva. Smo spomenuli treću? Do treće ćemo doći. Prva, ovi druga. Reci. Molim? Nisam čuo. Prva vrsta upute. Znači, ako kažemo da je prva vrsta upute, mi od Allaha tražimo da nam pojasni. Da nam on to objasni. Da nas on poziva. Tražimo to? Tražimo. Tražimo od Allaha da nas učvrsti na tome putu, ha? Jer pojašnjava je došao preko poslanika, sallallahu alejhi ve sellem. Pa ovo, kada kažemo ihdine siratal mustaqim, ti nam daj da, nam, da zavolimo, znači, tu put našim srcima i da ustrajemo na tom putu dok tebe ne sretnemo
na šehadetu la ilaha illallah Muhammedu Rasulullah. To je značenje, znači, kada kažemo ihdine siratel mustaqim. I vi pogledajte priču Ebu Taliba i Salman al-Farisi. Ebu Talib, pod njega poslanik, molio ga, nije htio primiti islam. I preselio kako je preselio. Dok je Salman al-Farisi bio, došao, hodao oko poslanika, sallallahu alejhi ve sellem, kaže, digni mi, kaže, Allahu poslaniče. U stvari, Allahu poslaniče, Allahu poslanik je sallallahu alejhi ve sellem zaključio da on želi da mu digne svoju košulju, svoju odjeću, da on vidi pečat poslanstva. Pa kad je digao, došao čovjek, prevalio gore i brda i planine da dođe da se uvjeri. A ovaj pored njega nije primio islam. Pa je, znači, uputa u Allahovoj ruci, mi tražimo od Allaha da nas uputi na pravi put, to jeste da istrajemo na tom, da istrajemo na tom putu. Dobro, sve ove upute koje smo spomenuli, one se tiču dunjaluka. Upute. Znači, ove upute, ove dvije vrste uputa, one su vezane, znači, za ovaj svijet. Imamo jednu treću vrstu upute, a to je uputa koja se tiče ahireta. Koja se tiče ahireta. Uzvišeni Allah azza wa jalla kaže: "Alladhina kutilu fi sabilillahi sayahdihim wa yuslihu balahum wa yudkhiluhum al-jannata 'arafaha lahum." Oni koji budu ubijeni na Allahovom putu, Allah će ih uputiti. Allah će ih uputiti. I prilike će njihove poboljšati i uvešće ih u džennet koji im je pojasnio, se jehdihim i daje. Pa će ljudi koji budu ulazili u džennet, ulaziti kao što znaju svoje kuće. Na dunjalu. I bolje od toga. Je li neko od vas otišao i prošao kroz kapiju tuđu, kod komšije, i prošao kroz dvorište i prišao vratima i svjetlo drugačije i vrata i pokucao da ti otvara? Jedino ako je li veselio negdje cijelu noć. Pa došao. To je drugo. Govorimo o čovjeku da pogriješi svoj dom. To se nije, da tako. To se ne može desiti razumom, je li obdarenom čovjeku. Kaže poslanik sallallahu alejhi ve selleme u hadisu Ebu Sejid al-Hudri, ako ga bilježi imam Buhari u svome sahihu, kaže: tako mi onoga u čiju lice je moja duša. Svako od vas će bolje poznavati svoju kuću u džennetu nego što je poznavao kuću u dunjavu. Ulaziš u džennet. Ne treba ti niko govori. Jasno ti ko dan. Ti kada ulaziš, ali tako gledaš, čaršio ideš švamo, prolaziš, ne znam, do Butmira, gdje si već nastanjen, žmireći možeš doći. U džennetu ćeš svoju kuću bolje znati, neće ti nikom morati pokazivati. To je ovo. وَعَرَّفَهُمْ وَيُدْخِلُهُمُ الْجَنَّةَ عَرَّفَهَا لَهُمْ. I on će uvesti u džennet, pa im je pojasnio, znači, put šta? Do tog dženneta. U ovo čovjek mora vjerovati. Za ovo treba vjerovati. Treba imati. Za ono što nas je obavestio poslanik sa osreda. Čitam danas novinama jednim. Ja ne otvaram to nešto sad da čitam i da bavim se sudim, nego neko naleti nešto zanimljivo pa se valja pročitati. Jedan imam dao famoznu izjavu da će ruka čovjeka koji se samo zadovoljava biti trudna na sudnjem danu. I sad je to kod novinara predmet, tako, čuđenje. Kako će to ruka biti trudna na sudnjem danu? To je stvar imana. Tvoje stvar imana da ti vjeruješ u nešto o čemu te obavijestio poslanik sallallahu alejhi ve sellem. A nije, znači, stvar ukusa. Može li to biti, ne može li to biti, u takav način, sam ćeš ga i poreći. I džennet, i džehennem, i postojanje meleka, i džina, i šej, bilo čega, sve možeš poreći. To je stvar da vjeruješ. Iako da je hadis daif. Hadis nije vjerodostojan, naravno. Da će ruka čovjeka biti trudna na sudnjem danu. Svi hadis koji su došli o samozadovoljavanju, koji brane samozadovoljavanju, imame Duri, ima svoje djelo koje se zove Stuska, i govorio o tome, navodio hadise, svi hadis koji su došli su batili. Ne ispravljaju nas. Hadis da će zatrudnita ruka, da je proklet onaj ko ženi svoju desnicu, da sedmerici Allah na sudnjem danu neće oprostiti, neće ih pogledati, neće ih očistiti. Jedan od njih koji oženi svoju desnicu. Razno razni, znači, hadisi koji su došli u pogledu zabrane
samo zadovoljavanje, oni nisu potvrđeni jel, od poslanika, sallallahu alaihi wa alaihi wa sallam. Međutim, islamsko učenjaštvo zaključuje na osnovu općih značenja ajeta, jel tako, ajeti, jel tako, suri Minuni, suri Ma'arić, u kojima se spominje, jel tako, femeni ptega vora e zalike fe ulajke hum la'adun, imaš pravo na svoje supruge, a ko bude i robkinje, a onaj ko bude tražio mimo toga, on prelazi granicu, pa kažu čak i ruka. Ima hadis da je Allah uništio jedan narod koji se igrao sa svojim spolnim organima, misle na samozadovoljno. Međutim, to se hadisi batil daif. I ništa potvrđeno od poslanika sallallahu alejhi ve sellem u tom kontekstu. Ali tebi, ti ne znaš je li to potvrđeno, ti koji tamo pišeš, novi, ti ne znaš je li to potvrđeno. Ti s to svojim razumom šta? Osudio. Trebaš se uvjeriti, pa ako se kaže na sudnjem danu da će čovjeku koji sluša muziku biti sipan, tečno olovo u uši, tvoje nije da ti kažeš kako to može biti, hoće li, ako je poslan, ako je to, nije potvrđeno, naravno, radi se daje. Ali ako je potvrđeno, ne ti bi da prihvatiš. Iako je muzika zabranjena. Znači, to ne znači ako je hadis daje, da je muzika dozvoljena. Ne, muzika je zabranjena. Ali čovjek ne treba, znači, žuriti sa osudom prije nego što provjeri. I nije dozvoljeno, naravno, jel, samo zadovoljavanje čovjeku, to je zabranjeno, kod izrazite većine islamskih učenjaka i bilježi imame Duri u svom dijelu Zemulivat, da su Ibn Abbas i Ibn Omar smatrali, znači, to je zabranjeno, haram. Dva najveća ashaba, najučenija ashaba, smatrali, znači, to zabranjenim, znači, i to došlo vjerodostojnim putem. I sve što se navodi da ashaba da su bili na putu nekada bez žena, da su se samo zadovoljali, sve to batili, ništa nije potvrđeno od ashaba poslanika, sallallahu alejhi ve sellem, i oni su puno čišći i veći učeni od toga da čine takve prijestupe. Radijallahu ta'ala anhum ecmaîn. Dobro, nije to tema našeg predavanja. Mi se vraćamo na šta? Na hidajet. Kazali smo ima hidajet da će uzvišeni Allah uputi ljude kada uđu gdje? U džennet ulaze, znači u svoje domove, to je hidajet u džennetu. U džennetu. Ima, nažalost, za te ljude, za drugu skupinu, ima hidajet i u džehennemu. Uzvišeni Allah kaže, tebareke ve teala, uhšuru alladhina zalemu wa ezvađehum wa ma kanu ja'buduna min dunillah fahduhum ila siratil džahim. Kaže, sakupite one koji su zulum činili i njima slične. I ono što su obožavali mimo Allaha i uputite ih putem koji u džahennem vodi. Fehduhum, hidaje, fehduhum ila siratil džahim. I uputite ih, znači, džahennem. To je uputa, znači, ljudima koji se nisu pokorili uzvišenom Allahu, pa će biti na sudnjem danu isto tako upućen. Uzvišen Allah nikome ne proporuči. Kako će biti vjernici upućeni u džennet, tako će biti zulumčari upućeni jeli, u džehennet. Ihdine sirat al mustaqim. Uputi nas sa pravi put. Pravi put je, braćo, put koji spaja dvije tačke. Najbliži put koji spaja dvije tačke. Imamo ovdje jednu tačku, imamo ovdje. Nema nego jedan pravi put. Ovo sve vam dolazi iza knjige okolo. To ništa nije pravi put. Pravi put je od jedne do druge. Najbliži put koji spaja dvije tačke. To je pravi put. To je u arapskom jeziku pravi put. Tako je opisan. Znači, najbliži put i najsigurniji put i najkraći put koji te vodi do zadovoljstva tvoga gospodara. E to ti tražiš u prtih. Ne tražiš put nekakav, što ljudi kažu, samo da je meni negdje u džennet, samo da mi je ući. Allah, nek ti bude. Amin, ja rob. Uđeš. Vjernik traži Firdevs. A to je taj sirat al-mustaqim. To je pravi put, znači, koji te vodi izravno, znači, do Allahovog zadovoljstva. Tebareke ve teala. Tariq, koji je bio na hađu, slušaj dole, tariq. Tariq je put. Otvori mi put da prođem. Tariq je put, ali ne mora biti pravan, ravan, i ne mora biti da te nužno vodi do cilja. I zato nije rečeno ihdine tariqa mustaqim, nego ihdine sirata mustaqim. A sirat je ono što je, znači, pravo, put, a mustaqim je ravan koji direktno vodi
istikamet, taj strajnost, pravo znači vodite do Allahovog te barake wa ta'ala zadovoljstva. I ovdje kada čovjek kaže ihdine sirat al mustaqim, ovo je naredba gospodaru. A kada niži naređuje više, onda je to dobro. To je među ljudima tako. Kako onda kada je pitanje gospodara? Ti kažeš svome šefu, šefe, povećaj mi platu. To nije naredba. Dakle, to je znači šefe, molim te, može li nešto više? To je značenje riječi. Ali kažeš povećaj mi platu. Naredio sam ti njemu, ne možeš naređivati. Iako znaš da od te molbe dove nema ništa. Ali ti doviš, tražiš, jel tako? To je molba. A kad kažeš gospodaru ihdina, ihfir li, rab ihfir li, oprosti mi naredba, to nije naredba da ti možeš narediti gospodaru, nego je to naredba od niže ka višem je u stvari dova. Uputi nas, znači na pravi put, da ustrajemo na tom putu i da ostanemo čvrsti. Praćo, koliko ljudi krene pravi put? Vidiš. I završi, subhanallah, konačnice ti ljudi, skoro sam imao jedan slučaj, da Allah bude na pomoći. Čovjek nakon upute, nakon preseli u najgorem stanju kome čovjek može preseliti. Ne, može se svakome, međutim, ne bi sada da govorim kako i šta je bilo, to je izved njega, njegovog gospodara, ali je to zločin prema sebi. Da tebi Allah pokaže pravi put, omili ti iman, i nakon toga ti samo pređeš, znači, i budeš gori nego što se nekad bio. Pa pomozi nam, gospodar naš, da ustrajemo na tom putu, uputi nas na taj put i daj nam volje i snage i uspjeha da mi ustrajemo, znači, na tom putu dok te ne sretne. Ovdje, znači, od ovoga ajeta je dova nama sami. I od velike Allahove blagodati jeste to da nas pouči kako ćemo mi nama sebi samima dobiti. Ti dobiš sebi samo, pa ponekad ne znaš kako bi, pa se zapetljaš, pa ne znaš šta bi rekao, kako bi dobio. Uzvišeni Allah ti kaže, dovi robe moj ovako, uputi nas na pravi put. Pa ti doviš sebi čime? Ko će mi kazati? To. Ko je rekao? Allahovim riječima. Doviš sebi Allahovim riječima. Znate koja je to, braću, blagodat? Da ti sebi doviš nečim što je Allah azzawajal kazao. Njegovim riječima. Pa to je neopisivo. Ta vrijednost se ne može procijeniti ničim. Uputi nas na pravi put. Kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem hadisu, koga je dobro ocjenio šejh Albani, kaže, lejse šejun akrame ala Allahi min dua. Nije kod Allaha ništa priznatije, prihvaćenije od dove. Najbolje, najčasnije što može biti kod Allaha jeste dova. Jer je dova ibadet uzvišenom Allahu azza wa jalla. Tirmizi bilježi od imama, sa dobre mance pravoslavca, od Nu'mana ibn Bešira, radijallahu anhu, da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, ed du'a huvel ibadet, dova je ibadet. Dova je ibadet. Ima da je dova srž ibadeta. Ali taj hadis daif. Ispravan hadis je dova je ibadet. Potom je poručio poslanik sa osnovom riječi uzvišenog Allaha zaođel, Uda'uni esteđib lekum, innel ladhina jestekbiruna na ibadeti se jedhuluna džehenneme dahili. Tako kaže uzvišeni Allah zaođel u suri Gafir. Kaže, zovite me, dovite mi, ja ću vam se odazvati. Oni koji se uzohole u ibadetu, neće da mi budu pokorni, kaže, sigurno će poniženi ući u džehennem. Ovdje je poslanik, ali sam rekao da je dova ibadet, potom kaže, dovite me, ja ću vam se odazvati, oni koji budu, znači, nemarni prema ibadetu. A šta je ovdje ibadet? Pa ibadet dova. I zato nije dozvoljeno uvoditi dove nekakve i davati im imena posebna, dova ova, dova ona, i davati imena tim dovama, ti dovi kako želiš, u kom vremenu, a ne za posebne situacije, posebne dove i da im daješ imena. Znači, to je vidi badeta i to čovjek ne smije, znači, uvoditi. I došao od isko Tirmizije da je poslanik sa osrame rekao, mel nem jes elillah jagudav ali. Ko Allaha ne dovi, Allah se ljuti, Allah će se rasrte. Jer, braćo, kada čovjek ne dovi Allahu, on iskazuje time da nema nikakvu ovisnost o svome gospodaru.
nego tom dobom pokazuje koliko je sićušan i koliko je mal i dovi sve. Ja sahabi su tražili, Džabir kaže, tražimo od Allaha da seždi so za hranu. Sve. Da tražimo od moga gospodara, te barake, od te. Kaže El Fudajl ibn Ejal da je Siratul Mustaqim, ovdje pravi put, kaže, to je put hađa. Put hađa. A kaže Muhammed ibn Hanefija, kaže, ihdine Siratul Mustaqim, kaže, to je Allahova vjera pod koje neće primiti druge na sudnjem danu. I ovo je tumačenje bolje. Jer je prvo tumačenje posebno, a ovo je opće. Opće tumačenje, to je Allahova vjera. U što ulazi, šta? I hađ. U što ulazi hađ. Kaže Asim al-Ahwal, pitao sam Abu al-Ali, šta znači riječi Siratul Mustaqim, pravi put? Kaže, to je put Muhammeda, s.a.v., Ebu Bekra i Omer. Poslanik Ebu Bekra i Omer, to je njegov put. Kaže Asim al-Ahwal, pa sam otišao kod Hasana al-Basrija, pa sam mu rekao, kaže, rekao je tako Ebu al-Ali, da je to put poslanika Ebu Bekra, pa je Hasan al-Basrija rekao, kaže, sada kao na sahih. Kaže, istinu je rekao, kaže, i lijepo mi je savjet uputio. To je tako. Upravo je tako. Vjera, ono što nije znao Ebu Bekr i Omar, i ono što nije znali učesnici Bedra, i ono što nije znali ljudi, koji, ashabi koji znali prisegu poslaniku, samo po drvetom, i deseterica obradani džennetom, ali ne može biti od Allahove vjere nikako. Ne može biti od Allahove vjere. To je vjera kojom uzvišen Allah zavolja. I zato je slijedjenje tih prvih generacija u razumijevanju vjere obaveze ljudi. Možda će neko kazati, dobro, je li neko ne pogrešio? Je li ne pogrešio Ebu Bekra, Omer, Osman, Alija, Muavija, neko od ashaba, tabina? Nije niko ne pogrešio. I mi kažemo, moramo slijediti šta? Slijedimo koga? Pogrešio ili pogrešio? Pogrešio. Ti vidiš da ne moraš slijediti prve generacije. Imaš Kur'an, imaš sunnet, radiš po njemu, ti si muftija. Šta da vam neko tako kaže? Ova desna strana. Šta mislite? Hajde reci. Ne znam, ono što mi sad nam to može citirati, ajte, Allah je zadovoljan. Fino, lijepo, tačno, toga se nalazimo. Allah je zadovoljan na njima, oni su takvi, ali su pogrešili. Zašto onda pozivamo u sleđenje njih kad su oni pogrešili? To su najbolji vjerni. To su najbolji vjerni. Jeste, Ebu Bekra i Omer, u redu, sledite dvojice posle mene, ali su, hoćemo da izbijemo ovu šubhu, ljudi su pogrešili. Zašto ja moram slijediti nekoga koje može napraviti grešku? Reci. Ti si pokucao na vrata. Najmanje grešaka. Treba jedan bokser da to otvori, molim? Najmanje grešaka kod njih. Braću, mi kad kažemo, slušaj, mi kad kažemo slijedimo prve generacije, mi ne slijedimo jedinke, slijedimo menheđ u razumijevanju vjere. Put, stazu, trasiranu išlju. Jedan sa te staze malo skrenuo pa se vratio. To ne smeta. Drugi skrenuo malo pa se vratio. Staza je trasirana ravna, i mi slijedimo menheđ u razumijevanju vjere, a to je pozivanje na Kur'an i pozivanje na sunnet i pozivanje na praksu tih koji su prisutovali, jel tako, spuštanje vjere. Pa ne pozivamo pozivanje slijedjenje jedinki, nego menheđ kao menheđ. I zato kažemo ashabi, slijedjenje ashaba. No, međutim, ako je neko da ashaba napravio prestup i uradiš ti isti prestup i pozoveš se na ashaba, može tako? Ti slijediš menheđ u razumijevanju vjere i to ti je dovoljno. Jer je njihovo razumijevanje bilo, kako kaže uzvišeni Allah, najbolje se razumijeno Kur'an, najbolje se razumijeno sunet i najbolje se to u praksu sprovedeno. Pa mi slijedimo, znači, taj put i taj menedž, ne slijedimo jedinu. Pa kad ti neko dođe s takvom šupom, onda to srušiš, miniraš to, da stvarno ne. Jesi. Dobro. Je li meni dozvoljeno da ja tražim dovu od drugoga? Ovdje se kaže, ihdine siratul mustaqim, uputi nas. Znači, ja dovim bratu muslimanu. Je li meni šerijatski dozvoljeno da ja tražim od nekada da dovi meni? Jesu živo. Uzvišeni Allah kaže u Kur'anu, Rabbena ukhtir lena voli ihvanina alladine sebekuna bil iman, vola teđal fi kulubina ghillan lilladine amenu,
Rabbena inneke raufur rahim. A oni koji dolaze nakon njih govore: Gospodaru naš, oprosti nama i braće našoj koji su nas u imanu pretekli. I nemoj u našim prsima nimalo zlobe učiniti prema onima koji vjeruju. Ti si taj koji si blag i koji si, koji mnogo praštaš. Pa je ovdje dobro. I gdje nas siratel mustaklim je šta? Dobro. Međutim, imamo cele pa nešto što ukazuje suprotno tome. Zabilježi imam Taberi u svome dijelu Tehzibul Athar. Dijelo koje je jedan dio njega izgubljen. Do sada je štampano 6 tomova od tog dijela, a ima jedan dio koji je izgubljen. U tom izgubljenom dijelu on to bilježi. Kako znamo ako je izgubljen? Prenio to imam Šaltibi od njega. Imam Šaltibi je to prenio imama Taberi. Da je čovjek došao Omeru i kaže mu, Omer kaže do ime, a mu kaže Omer, la umelek. La umelek, kaže, majke ne imao. Kaže, nisam poslanik. Ja, ljudi, lekcije od Omera. Kaže, nisam poslanik. Drugi je čovjek došao, Huzeif, isto Taberi bilježi, došao je Huzeif pa mu kaže, Huzeife, kaže, dovi mu. Kaže mu, Huzeife, dovi sam sebi. Kaže, ovaj će otići kući svojim ženama i kazati, kaže, meni je danas Huzeife dovio. Ode ženama i pohvali se kod kuće, kako mu je šta dovio. Kaže, dovi sam sebi, nisam poslanik. Oni nisu htjeli ovim braćom da zabrane da čovjek musliman dovi muslimanu, nego je taj koji je došao, on vidi u tome koji mu dovi nešto veliko. Ja sam Allahov rob, sićušni, koji ti ništa više, ako mi se Allah ne smiluje, nema me. To mu hoće Omer kazati. Pa što si došao meni, što sam ruke, ne digneš Allahu, te barak, i ne doviš. Došao je čovjek ta usu, pa mu kaže, dovi mi. Pa mu kaže ta us, emme yujibul mutarra idha da'a, u jekšifu su, u jeđa'alukum kulefa'il ard, e ilahum ma Allah, kalinem ma te zakarun. Kaže mu Taus, kaže, onaj koji se nevoljniku odaziva kada ga pozove i otklanja nedaću. I on je taj koji vas na zemlji smjenjuje. Da li pored Allaha drugog Boga ima kako malo pouku primate? Hoće kaže, što si meni došao? Onaj odaziva ti se koji ti nevolju otklanja. Što si meni došao? Kaže, doj samome. Doj samome. Pa je ovo lekcija od njih, znači šta, da? Da dove ljudi samome se, da se ne ostavljaš na domu ni na koga. Jer niko ne može za tebe biti iskren kao ti sam za sebe. Da kažeš čovjeku, umirem od bolova. Nisam mogao pojmi da čovjek takve bolove može. Dovi Allah, molim Allah da te izleči. I ode svojim putom. Molim, mehanička dova. Ali ti dovi šta? Dovi za sebe. I naš ako se čovjek oslanja na to koji mu dovi i vidi ga velikim i onda je to, onda ti belaje onda rastu. Onda ima tovar nekakvi belaje. Jer šta je ovdje, kaže Uzeyfi Omer? Pazite, dersa od ashaba, njihovo razumijevanje vjere, kaže, nisam poslanik. Ta dova koju hoćeš, nju ima samo ko? Poslanik. On ima tu dovu posebnu koja je poslanika dova da se prima i da, to je drugo. A ja nisam poslanik, dovi samo me. Pa ispravno da je čovjeku dozvoljeno da dovi ovaj drugom, međutim, ne smije smatrati, da tako, reći, ili tebe neko samo zaustavljati, dovi mi, onda ti kaži, ono, možda ovi ljudi stvarno, možda se primijetiti nešto primjeri što ja ne znam o sebi. Tako, i onda sebe umisli da on, to bi bilo zabranjeno. I dozvoljeno čovjeku da dovi svojim djelima. Dobro si djelo, vi znate da su trojica bili zatvoreni u pećini, da tako. Pa su dobili svako nečim dok nije Allah otvorio opet. Ibn Hibar bilježi u svome sahihu da su dva dvojica, da se ljudi razbježali oko Ejuba, alaih selam, kada je razbolio se. I ostala su samo dvojica njegovih rana pored njega. Pa je jedan jednoga dana nije mogao strpiti, pa rekao me drugom šapnom. Kaže, mora da je Ejub nešto veliko uradio. On je, kaže, Allah zgriješio. Samo Allah zna šta je uradio. Dok Allah 18 godina, kaže, on je takav. Bolestan. Naravno, bolest kakva je bila, to nije pojašnjeno hadisima, ne zna se, bolestan je bio, a ono što se navodi o Ejub alejhiselam, da se je njegovo tijelo raspadalo i da je ušćulo se tijelo, ovaj neprijatelj miris izlazio, da su ljudi bježali od njega, to ništa nije potvrđeno.
To sve i sa idejati u kojima, znači ovaj, ne govorim Kur'an i Sunnet, kose se sa onim na čemu su bili poslanici. Allah nije slao poslanike da bježe od njih, nego su poslanici bili najljepšeg izgleda, a mogli su biti iskušani bolešću, siromaštvom, umiranjem porodice, članova porodice i tako dalje, to nije bilo sporno. Pa je ovaj nije mogao zdržati, pa je otišao do Ejuba, ali se nam pomo rekao, kaže, tako je on rekao. Kaže, a Ejuba, ali se nam kaže, onaj kaže, ne znam u čemu pričam, ne znam to što govori, ja o tome ne znam ništa. Kaže, osim što sam ja, kaže, kada bi god prolazio pored dvojice ljudi i vidio da se svađaju, i ovaj govori, Allaha mi ću, ovaj govori, Allaha mi nećeš, Allaha mi hoću, pa sad jedan mora prekršiti zakletku, kaže, ja odem i iskupim za oba dvojicu, kaže, da ne bi se griješio. On je čuo dvojicu, Allahi hoćeš, Allahi neću. Neko mora se iskupiti. A on iskupi za oba dvojicu, kaže, da ne bi bil griješio. I u Balislamu ovim šta htio? Da se Allahu približi preko svog šta? Pa ga Allah izliječi. Pa je bio ljepši nego što je bio. Pa je čovjek dozvoljeno da dobije Allahu svojim dobrim djelom. Djelo koje znaš da si ga iskreno da je Allaha učinio, dobije Allahu tim svojim djelom. A naravno, ovdje braću koji postavili pitanje, da kažemo, neka svako sebe odgovori. Uzmi sebi zadnji mjesec dana. Kad si uradio djelo za koje si siguran da je radi Allaha i da bi smio Allaha sresti tim djelom. Znači, odgovor ne treba me, ni moj vama, ni vaš me. Uzmi ga sebi sam, odgovori samome sebi večeras, koje je to djelo radi, kažeš, jeste radi Allaha i nema tu primjese nimalo po pitanju ljudi i nikoga, i to je djelo bilo čisto radi gospodara. Naravno, čovjek ne treba da uzme, braće, ovo za običaj, ovo je kodara pa običaj. Kodara pa je, kad dok se sretnu, kaže dovi mi. Kad se rastaju, dovi mi, dovi mi. Ne treba tako. To da čovjek nekad radi potrebe, kaže, rekao me, dovi mi, neće smijetiti. Međutim, da to bude običaj. Jesmo li pogovorili, dovi mi, dovi mi, dovi mi. Dovi mi, dovi ti meni. Nije to bio sunet selefa. Nije nikad Ebu Bekr, Omara, kad se rastali. A no što su bili skupa. Ebu Bekr, dovi mi ti meni, Omara. Nije se tako govorili. Pa ono što selef nije radio, nije o tome da je bio hajr, oni bi nas pretekli. Definitivno. Ihdine sirata na mustaqim. Znači, pravi put je put koji nema, nije krivudav, ravan, znači jasan put koji vodi do gospodara za ođelom. Wa enna hada sirati mustaqimen fattabi'uhu. I doista ovo je moj pravi put, pa ga slijedite. Pa je nama pravi put pojašnjen. Pravi put je pojašnjen. Poslanik sa osvrnjem na dan kada je bio na mjerađu, da, ponuđene su mu dvije posude vode, kako Buharija bilježi u svome sahiju. Dvije posude pića. U jednom je bilo vino, u jednoj posudi vino, u drugoj mlijeku. Pa je poslanik sam uzeo mlijeku i napio se. Pa mu je rečeno, kaže, odabrao si fitru. Da si popio vino, kaže, tvoj bi umet zalutao. Pa je poslanik sam sada udario temelje tom putu, odabrao, znači, pravi put, odabrao fitru i to je trasirana staza, znači, koja postoji, to je taj sirat al-mustaqim. I onda nakon toga čovjek zaluta. Budeš kaderija, budeš murđija, budeš šija, budeš haridžija, ovaj, budeš onaj. To je čudno, da čovjek može zalutati sa pravoga puta nakon što vidi, jeli, nakon što vidi hak i što vidi istinu. Allah sa čuo zapet. Sirate ledine en amte alejhim. Put onih kojima svoje blagodati darao. Ovo put je isti onaj put koji je spomenut ranije. Uputila sa pravi put, put onih. Pa je to taj isti put, znači po drugi put se, jeli, spominje. Neki učenjaci kažu da je to drugi put koji je ovaj, drugi put koji je put spoznaje gospodara za ođel i propisa i slično tome. Međutim, ovaj, prije da će biti da se radi o istom putu, znači koji je prije toga spomenuo, znači da se ponovo ponavlja. I mi tražimo da nas uzvišeni Allah uputi na pravi put, ne gledajući koliko taj pravi put ima sledbenika. Nije po broju. Koliko ljudi slijedi pravi put
i koliko mi smo najbrojniji i mi smo, niste najispravniji ako ste najbrojniji. Većina ljudi na zemlji, وَمَا أَكْثَرُ النَّاسِ وَلَوْ حَرَسْتَ بِمُؤْمِنِينَ, većina ljudi koliko god ti se trudio neće biti vjernici. Znači, nevjerstvo je najbolji put jer je najbrojniji. Nikako. Ne smije čovjeka obmanuti količina, odnosno mnoštvo ljudi koji slijede jedan put, niti da ga odvrate od pravog puta to što ga jedinke slijede, ne jedinke, hoće kazati mali broj ljudi, definitivno neće jedinke biti samo pravog puta. Pa čovjek dobi, znači, gospodaru da ga uputi na pravi put i da istraje, znači, na tom putu. Jel, braćo, ovdje ima jedna bitna stvar, da je razumijem, a to je da pravi put, on je snaga sam po sebi. Pazite dobro. Pravi put, on je snaga sam po sebi. Dok je batil, krivi put, stramputica, ona je jaka onoliko koliko su jaki njeni sljedbenici. Znači, hak. Islam je jak, kad niko na islamu bio ne bi. Niko ne bi slijedio islam, ništa. Islam je jak, ponosan, ovaj svjetlo dunjaluka, kada niko ne bi bio na tom putu. I istina je takva. A batil je jak dok ima puno sljedbenika koji ga promovišu, koji ga podržavaju, dok oni kleknu, kleknu i batil. Islam nije takav. Koliko sputa muslimani kroz generaciju kleknu? Islam kleknu? Nikad. Neće nikad ni kleknu. U sudnji dan, nikad. Jer je hak jak sam po sebi, zato što je istina i to je njegova snaga. A batil biva jak onoliko koliko su jaki, znači, jeli, njegovi sljedbenici. I zato ova dava, kad kažem ova dava, mislim na davu Ehlu Sunneta wal Džemata, je jedina dava na zemlji koja samu sebe hrani i samu sebe stimuliše i ne treba nikakvih stimulansa sa strane. Bilo koja dava mora imati druge koje stimulanse. Ako budeš sa nama, dobit ćeš radno mjesto. Ali moraš to i to. Dođi sa nama, šta treba, sve ćemo za vašu školu dati, ali da vas mi pošaljemo na jedan izlet u Teheran. Mi ćemo mu raditi to i to, to je dava koja treba špricu sa strane, stimulans da je razvije, jer će, tako, ne može. Jedino dava Ehlu Sunneta wal Džemata ne treba nikakve pomoći sa strane, nego sam u sebe hrani, toliko je jaka i čovjek kada dolazi na pijacu, gdje je izložena roba, mislimo na ovu robu, i on prilazi i kaže tamo kad prilazi, a slijep, ne vidi nikako, kaže, vodite me tamo, kaže, pravo me stolo i osjećam da je tamo nešto lijepo. I dođe, uzme što mu treba sa stola i ode, ne okriće se nigdje više. To je dava, braćo, Ehlu Sunneta wal Džemata. Kad kažem Ehlu Sunneta, da im neko pomislio, dava je ono što priča ovaj ili onaj. Može sam čovjek, svako je čovjek, svaku grešku može napraviti, svako pogriješiti može. Mi govorimo o menheđu svatanja i razumijevanja vjere, a to je menheđ Ehlu Sunneta wal Džemata. I zato je čovjeku blagodat to što si ti, pored toga što si musliman, da si sledbenik Ehlu Sunneta wal Džemata, jer koliko se ljudi pripisuje islamu, a najdeli su od prakse prvih generacija i a još prije toga od prakse poslanika, sallallahu alejhi ve sellem. Na put onih kojima si svoje blagodati darao. U fesiri se razilaze ko su ti kojima Allah svoje blagodati darao. Većina njih to tefsiri ajetom u kome uzvišeni Allah kaže: "Ome yut'i Allah wa ar-rasul fa ulai ka ma'a alladhina an'ama Allahu alayhim min an-nabiyyin wa siddiqin wa shuhada wa salihin wa hasuna ulai ka rafiq." Onaj ko je pokoran Allahu i njegovom poslaniku, to su oni kojima Allah njih svoje blagodati darao. Od vjerovjesnika, iskrenih šehida i dobrih, a divni su oni društvo. Pa je to tefsir, znači šta? Prethodno spomenuto. To je tefsir prethodno spomenuto. Znači da se odnose na put onih kojima si blagodati darovao, znači to su put poslanika i iskrenih, dobrih i šehida. To je to. Nema bolje od tih. Vjerovjesnici, iskreni, šehidi i bogobojazni.
Pa čovjek traži, znači, put najbolji. Traži put, šta? Najbolji. Ima ovdje i drugi tumač, ali sve se vraća, sad si pa se šta u ovaj kalup. Pa nema potrebe da ispominu. Uin tu ti uhute, te du. A ako ga budete slijedili, vi ćete biti na uput. Tehtedu, hidaje, evo. Rješenje u Kur'anu. Ako ga budete slijedili, vi ste na uput. Kulin kutu tuhibbuna Allahe fettebio, juhbib kumutu. To je dokaz, to je mjero. To je znači vaga na osnovu koje čovjek da tako sudi da li je na uput ili nije. Nije na uput. Jer svaki postupak braću poslanika za osrednje. Svaka njegova riječ. Prije toga, naravno, Kur'an kao Kur'an, Allahov govor, to definitivno. Imaju svoje značenje. Nosi poruke. Udara temelje, znači, u jednom društvu, u svim sferama njegovog života. Samo je stvar što mi riječi poslanika, znači sam, ne razumijemo. I nećemo ponekad da slušamo one koje razumiju, a to su velikani od islamskih učenjaka. Vidite. Poslanik sa osam na hađu došao u hadisu Džabira da je tavafio oko Kjabe jašući. I između Safe i Merve jašući. Dobro. Poslanik sam mogao tavafiti. Zašto je poslanik sa tavafio na devu? Kažu neki učenjaci. Kad tavafi na devi oko Kjabe, je li čovjek svojim stopalima dotakao onu površinu koju se tavafi? Na devi. Nije. Pa nije. Omerove noge nisu dospjevali od zemlje. Evo redu. Sa deve, visoko. Tako i na saju. Nisu noge dospjevale do čega? Do patosa. Ulema iz toga izvlači zaključak da se može napraviti još nekoliko spratova i da se gore tavafi. Kako poslanik svojim stopalima nije doticao šta? Zemlju. Tako je najgore što tavafi ne dotiče. A ako skažeš povezan je sa devom do zemlje, ja sam povezan sa stubovima i sa građevima. I napravim sebi treći stup. Iz postupka poslanika sa osvijem vade, znači nešto što nakon toga dođu ljudi stanu, smijemo li mi napraviti još jedan gore sprat? Ma smijemo za namaz, a smijemo li za tavaf? Smijet za tavaf, evo vam dokaz, i sad i se to može zaključiti. Tako svaki pokret, svaki postupak, svaka riječ, sve od poslanika za što je došlo, u smislu šerijata, nosi u sebi poruke i poruke. I onda ljudi zalutaju. Pa zalutali ste zato što želite zalutati ili niste se trudili da budete na uputi. U ovom ajetu, ihdine siratal mustaqim je dokaz i odgovor kaderijama i motezilama i imamijama, šijama, imamijama, šerijama, koji kažu da je čovjekova želja i volja dovoljni da može uraditi određeno djelo. Bilo da se radi o pokornosti ili nepokornosti. Tvoja želja ili volja su dovoljni i ti to možeš uraditi bez toga, bez da uzvišeni Allah, a za uđel to ima i kako udjela to on to dozvoli ili da ti zabrani. Što je neispravno, naravno. Ako je to tako, zašto onda kažeš ihdine sirata mustaqim, uputi nas na pravi put? Ako je to tako da možeš ti bez Allaha, što onda govoriš uputi nas na pravi put? Pa ja mogu Allah, Gospoda, biti na uputi i bez tvoje volje. Jadan billahi, kakve su to riječi ružne i kako one odudaraju od ciljeva šerijata i kako odudaraju, znači, od ispravnog jeli. Vjerovanje. Pa čovjek dok traži, znači, uput od Allaha, znači, ne može biti na uputi osim Allahom voljom i njegovom dozvolom i našto ako to ponavljamo više puta u jednom danu. Isto tako, ako možeš nešto bez Allaha, što da Allahu dižeš ruke kada si u nevolji? Ako možeš tu ti nevolju otkloniti bez Allaha, što dižeš Allahu ruke u nevolji? Pa je to batil, uzvišen je Allah stvara, znači, djela ljudi. Wallahu khalaqakum wama ta'malun. Allah vas stvorio što radite. Imam Buhari napisao djelo. Khalqu af'al al-ibad. Stvaranje ljudskih djela. I napisao je to jedan tom, jer to me napisao, sad je štampan sa valorizacijom na preko 700 stranica. Rahimahullahu ta'ala. Pa mi kako siratul ladina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim walad dallin,
put onih kojima svoje blagodat darovao, a ne put onih na koje se rasrdio i koji su zalutali. Pa mi kako od uzvišenog Allaha tražimo da nas učvrsti na pravom putu, tako od njega tražimo da nas sačuva zablude. Da ne budemo na putu oni na koji se Allah rasrdi, niti na oni koji su zalutali. Znači, pa tražimo od uzvišenog Allaha, znači da nas sačuva tog zla. Rabbena la tuzigh kulubena ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmah. Nemoj naša srca na stramputicu odvesti nakon što se nas pravi put uputio. Pazite, čovjek upućen i nakon toga doviš Allahu da istraješ o tom putu. I nemoj misliti to što si upućen, što ti Allah dao ti moći, te ufika i snage da ti, da mu budeš pokoran, da je to tvoje nešto, da je to neka velika zasluga tvoja. To je Allahova dobrota prema tebi. I čuvaj se dobro da isto tako te Allah ne kazni pa da ti uzme tu dobrotu. A to je, čovjek može to upati svojom umišljenošću, da je on neko, da je nešto i tako je. Da. Mimo puta onih na koji se rasrdio i na koji su zalutali. Većina učenjaka kažu da su oni koji, na koji se Allah rasrdio, da su to Jevreji. A da su zalutali, da su to kršćani. I to je došlo u hadisu Adija ibn Hatima, koji ima više različitih puteva i koji je shodno tim putevima jak. A tako ga bilježi imam Ebu Davuda Tajalisi, bilježi ga ovaj Tirmizi i drugi od poslanika sa osam. I uzvišen Allah kaže za Jevrije, kaže وَبَعُوا بِغَدَبِ مِنَ اللَّهِ I tada je palo na njih, Allahova sržba je pala na njih. I kaže za njih وَغَدِبَ اللَّهُ عَلَيْهِمْ I Allah se na njih rasrdio. To se podupire šta? Ovo znači. A kaže za kršćane kad dallu min qablu wa dallu kathiran wa dallu an sawa'i sabil. Kaže oni su prije toga u zabludi bili i mnoge u zabludu odveli i oni su krenuli sa pravog puta. Pa to podržava ovaj tefsir koga smo šta spomenuli. Imamo mišljenje da je da su oni na koje se Allah rasrdio da su to mušrici. A da su oni koji su zalutali da su to munafici. Imamo i mišljenje čak da je oni na koje se Allah rasrdio, oni koji su rekli da se sura ne uči ova u namazu. Da je obavezno da se uči. A imamo da su zalutali oni koji ne traže berehetovi sure. Međutim, ovo mišljenje batil. Onda bi značilo, znači ulema koja je kazala da nije obavezno uči suru, da se Allah ne rasrdio. To je batil. To je mišljenje, znači, možemo slobodno kaže da nema nikakve vrijednosti, jer ovaj nema ništa što ukazuje na to. Imamo i mišljenje da su oni na koje se Allah rasrdio, oni koji slijede novotarije. A oni koji su zalutali, da su oni koji ne slijede sunnet. I to bi moglo proći pod razlog. Međutim, tefsir poslanika je šta? Salao sveme. Ako je poslanik nešto protefsirio, to je to. Sve što se uklapa u taj tefsir, sve što se ne uklapa, ne može mu se dati vrijednost posebna, možda može ulaziti u nekakvo opće značenje toga, ali ono što je poslanik sam protefsirio, to ostaje i to je, znači, to je kruna svega, jer riječi poslanika sa osam su najbitniji. Sura Al-Fatiha. A zaključak ove sure jeste da su njene pouke mnogobrojne, da je ovo jedna veličanstvena sura, međutim, sura koja se, kad bi joj smjeli dati novo ime, nazvali bi jednim novim imenom, a ne smjeli. Tako smo kazali da su sure, nazivi sura su te u pifi, ne može čovjek nazivati sur kako želi. A kada bi smio je nazvati, onda bi je nazvao El Mazlume. Sura koja je veliki zulum učinio. Tako bi je dal na moj. A ne smije u redu. Sura koja je veliki zulum učinio. Učinio je veliki zulum zato što ljudi ne poznaju njena značenja, ne poznaju stvarnost ove sure, uči je cijeli život, možda nikada nije poslušao šta znači ta sura i šta nosi i kakve poruke ima, a stalno je ponavljao. Pa je zulum učinio sebi, to je sura. Učimo tu suru u situacijama i prilikama, znači kada nije osuneta da se uči, a u njoj govorimo ihdine sirata al-mustaqim, uputi nas na pravi put. Učimo suru, ovaj, mejitu, učimo na kabur, učimo kada se kupuje, kada se prodaje, Arapi uče kada kupuje, kada prodaje. Kada je vjenčanje posebno, dođe čovjek da prosi mladu i ako prouče fatihu, ala bereke, to je to. Mlada je tu i završeno je. Bitno je da je fatiha proučena.
A ako se sve dok se Fatiha ne prouči, sve to hafifno. Može uvijek biti da ne bude ništa od toga. Tu ništa, Allah o tome, ništa. Ni za mejta, ni za ovoga. Jer mi u Fatihi kažemo, uputi nas na pravi put. A pravi put je put poslanika, Ebu Bekra i Omara. A oni to nisu radili. Oni nisu učili, znači, Fatihu kada bi kupovali, kada bi prodavali i kada bi trgovali ili ženili i slično tome. To nije bio, znači, put. To nije bio put odabrani. Ili ljudi, jel tako, okači sebi musaf u auto. Nikad musaf nije otvorio. Ne zna ni koliko sura ima, ni koliko stanica ima. Ne zna ništa. Otvorimo ili mihal i musaf. Super, mu otvori musaf, neće se trastiti. Ali on je okačio to da to, šta, da njega čuva. Ti živio, trebaš ratku. Poslanik kaže u hadisu, ihfazillah, jahfaz, čuvaj Allaha, Allah će tebe čuvati. To jeste, čuvaj Allahove granice, čuvaj taj Kur'an, ne okačena, čuvaj ga u svome srcu, radi po njemu, Allah će te čuvati, živio bio. Ali ljudi ponekad ostave taj praktični dio, onda se uhvate za taj, za tu nekakvu simboliku koja bi negdje možda podrazno tamo mogla proći, kad sve ispuniš, pa da to uradiš, možda bi ti mogli progledati kroz prst. Ali ovako da to bude, da to zamijeni osnovu i da to nadomjesti sve što ćeš kupiti jedan činim u džamiju ili okrčiti mushaf u džamiju. Ne može to zamijeniti, znači, teuhid i vjerovanje u Allaha dželle i praktikovanje njegovi propisa. Pa, ko shvati Fatihu i primjeni u svome životu, on je shvatio osnovu Islama i on će doći do stepena ihsana. A ihsan je najveći oblik čega? Ima. To definitivno. Doći do, znači, stepena ihsana, jer je Fatiha, znači, takav je njen sadržaj i ne može, braćo moja, odnos između roba i njegovog gospodara biti dobar i ispravan i čvrst, osim ako čovjek shvati suru Al-Fatiha i praktično je primjenu životu. To je srž vjere, srž vjerovanja čovjeku. Pa je ovu suru shvatiti, razumjeti njene poruke, biti prisutan kada je učiš i znati njena značenja, to je blagodat koja je neprecjenjiva. Ovo što smo spomenuli bilo nešto ukratko o suri Al-Fatiha, iako bi se o tome sigurno moglo jako puno pričati. Međutim, pošto smo mi uzeli za pravilo da nećemo puno zastajati na ajetima, možda smo malo duže ostali na suri Al-Fatiha zbog njene bitnosti, ali nakon toga ćemo kasnije malo, znači, ići brže pojašnjavati ono što je najbitnije, da se ne bi zadržavali, znači, to zbog vas znam, ne bi postalo dosadno. Protivno, moglo bi se o tome, znači, puno pričati. Pa je nakon toga na redu bi iznila i dala suratul Bekara, to mi ćemo početi narednog puta, možda sa odlikama nešto ove sure i odmah sa prvim, znači, ajetima. Allahu Teala, sallallahu ala nabina Muhammed. Allahu, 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 Allah, Allah.